Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu. Ukoliko ostanete sa nama do 19 sati, čućete kako će biti rešavani problemi u ugostiteljstvu u Pirotu i šta je prepoznata kao prepreka prevlačenju turista u našem gradu. O tome se razgovaralo danas na sastanku gradonačelnika, ugostitelja, hotelijera i predstavnika turističke organizacije Pirota. Saznaćete i šta je sadržano u ratnom dnevniku Svetozara Nikolića Garičke. Ovo delo izdao je naš istorijski arhiv. Danas obeležavamo Međunarodni dan fizičke aktivnosti. Prilika je da vas podsjetimo šta za naše zdravlje znači redovno vežbanje ili makar 30-minutna dnevna aktivnost. Govorit ćemo i o takmičenjima na kojima su učestvovali članovi gimnastičkog kluba Soko 2011, kao i o takmičenjima za koje se pripremaju. Gost Hronike je Stevan Stefanović, trener gimnastičkog kluba Soko 2011. Sa njim je razgovarao kolega Borivoje Petrović. Ovo su samo neke od tema koje izdvajamo. Ostanite sa nama. Počinjemo pregledom vesti dana. Sastanak gradonačelnika, ugostitelja, hotelijera i predstavnika turističke organizacije Pirota. Savetovanje inženjera Pirotskog okruga. Obeležen Međunarodni dan fizičke aktivnosti. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Uočeno je nekoliko problema u oblasti ugostiteljstva, a time i turizma u Pirotu. Jedan od njih je cenovna politika. S ciljem podizanja nivoa kvaliteta usluga, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sastao se danas sa vlasnicima ugostiteljskih objekata, hotelijerima i predstavnicima turističke organizacije Pirota. Pirot je sve interesantnija turistička destinacija za goste iz zemlje i inostranstva. U želji da se unapredi kvalitet usluga u ovoj oblasti i održi broj poseta, gradonačelnik Vladan Vasić danas je organizovao sastanak sa vlasnicima ugostiteljskih objekata, hotelijerima i predstavnicima turističke organizacije Pirota. Ima mnogo više turista u Pirotu i želeo sam da okupim ljude koji se bave ovom granom po dve teme. Da li možemo taj nivo turističke posete da zadržimo, eventualno i povećamo, a drugi da vidimo o kvalitetu kadrova koji rade u turizmu, kako da povećamo njihov nivo znanja. I dobio sam potvrdu da su te dve tačke bile ispravno izabrane i u narednom periodu ću sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, sa okružnom ugovornom komorom, razraditi mehanizam kako da ljude koji se već bave ugostiteljstvom, pre svega kadrove kao što su konobari, kuvari, recepcioneri, hotelijeri, da unapredimo njihova znanja. Vasić ukazuje na jedan od najvećih problema u ovoj oblasti. Zbog nekontrolisanog podizanja cena usluga, turisti su počeli da nas zaobilaze. Ta rečenica je čime mi se obeležila ovaj sastanak, da smo počeli da sečemo granu na kojoj sedimo, zato što smo počeli da povećavamo cene, da su to počeli da primećuju turisti i domaći i strani i da su polako počeli to da i nama, da kažem, iznose te primedbe. To je jedan od glavnih razloga što sam želeo da se vidim sa ljudima koji rade u toj oblasti i da ukažem na to. Mislim da su ljudi toga svesni i da će posle ovog sastanka, naročito sa predlogom da se napravi jedno esnafsko udruženje, razmeniti svoje ideje i da ćemo ipak učiniti neki korak napred da stabilizujemo taj trend koji je očigledno postoji u Pirotu. I Dragan Jovanović, predstavnik turističke organizacije Pirot, ukazuje na isti problem. Svesni smo mi svega toga da smo mi mlada destinacija, da ide proces u jednom pravom razvoju, ali trebamo da budemo svesni, kao što je malo pre gradonačelnik rekao, svoje cenovne politike, kvaliteta usluga i cena koje nudimo. Da ne sečemo granu na koju sedimo. Zaista, određenom pravom cenovnom politikom možemo postići i adekvatan broj dolazaka u sam grad i zadržati same goste. Naravno, uz kvalitetnu cenu i ponuditi adekvatne sadržaje.
Konstruktivni razgovor trajao je oko 60 minuta. Ugostitelji su istakli da verovatno ima slučajeva zloupotrebe, ali i izrazili zahvalnost što je ovakav skup organizovan. Tih priča možda ima, ali kažem, to je možda kod ovih novopečenih koji misle da može da se zaradi preko noći. Tako da, eto, neka svako vodi računa o svom objektu, neka se trudi da nam što više bude ovde u Pirotu, u gostiteljskih radnji, da svi dođu zadovoljni i da odu još više zadovoljni nego što su došli. Hvala gradskoj upravi što je krenula ova priča, što nas je najzad sakupila. Ja skoro nisam bio na nekom sastanku gde su se ovoliki broj gostelja sastao da raspravljao i da vidi koje probleme mi imamo. Nadam se da će ova priča da traje, da se ponovo sastanemo, da vidimo, da sprečimo ove probleme koje su se pojavili trenutno. Gradonačelnik Vasić u ime lokalne samouprave obećao pomoć oko edukacije kadrova u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje filijalom u Pirotu. Ovakvo esnafsko udruživanje je novina. Pirot je primer dobre prakse. Vasić je za naredni period najavio slične sastanke sa predstavnicima tekstilne industrije, zanatskih usluga, IT sektora. Konačan cilj je smanjenje nezaposlenosti u Pirotu i Pirotskom okrugu. Vodneno savjetovanje inženjera u organizaciji Udruženja inženjera Pirotskog okruga počelo je danas. Predavači su eminentni stručnjaci. Udruženje inženjera Pirotskog okruga domaćin je predavanja o temi ocena stanja, sanacija i održavanje građevinskih objekata. Cilj savjetovanja je pre svega edukacija inženjera. Imamo u stvari sad jedan naučni skup. Naučni skup na kome će nam naši dragi gosti iz Beograda, Novog Sada, eminentni poznata imena u svetu profesure, profesor Radomir Folić, profesorka Nađa Folić, profesor Ranković, profesor Lačnjevac doći i pokazati i ukazati na naučne metode kojima se obrađuje objekat. Kako se vrši ocena stanja jednog objekta, koje metode treba primjenjivati u sanaciji objekata i tek onda se radi projekat. I ja sam optimista da će inženjeri povući iz toga dovoljna znanja da mogu da to u praksi u izradi projekata ili u izradi objekata da to mogu primjeniti. Da se struka neguje tamo gde se gradi, tamo gde se živi, gde se održavaju objekti. Ona je usmerena više na praćenje objekata, to se zove moderno upravljanje objektima u graditeljstvu i to je samo, da kažem, prezentacija kojom treba da sve te tri teme obuhvatim, znači procena stanja, jer ako ne znate stanje objekta, onda ne možete ni da intervenišete, ni da ga održavate racionalno, zapustite ga, onda je sve skuplje i skuplje. Grad Pirot pruža podršku udruženju. Pirot je inače veliko gradilište, ovde kod nas puno infrastrukturnih objekata se gradi, puno infrastrukturnih objekata se održava, tako da će ovo savjetovanje imati za cilj i veoma veliki značaj konkretno domaćoj stručnoj javnosti da se prenesu neka pozitivna iskustva i neke eventualne novine koje se tiču ove oblasti. Na današnjem skupu uručene su zahvalnice Miloradu Spasiću, Momčilu Ristiću i preduzeću Zlatko Jovanović za dosadašnji rad. Savjetovanje će biti organizovano i sutra. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pirotu po nalogu nadležnog tužilaštva podneli su krivičnu prijavu redovnom postupku protiv 27-godišnjaka zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično delo teška krađa, saopštila je policijska uprava Pirot. U saopštenju se navodi da se osumnjičeni tereti da je tokom aprila na području Bele Palanke obio poslovni prostor jedne klanice i da je iz nje ukrao bakarne instalacije rashladnih uređaja i kablove za električnu instalaciju, te da je tako firmu oštetio za oko 200.000. Sumnja se i da je on iz dvorišta opštine Bele Palanka ukrao bakarne delove krova panoa za oglašavanje, čime je opštini naneo štetu od oko 190.000 dinara, piše u saopštenju policije. Pred letom mnogi počnu da vežbaju, da trče ili makar da više pešače. Međutim, ne treba da budemo fizički aktivni samo kada želimo da skinemo višak kilograma. O tome često govore lekari, naročito danas, jer se 10. maja obeležava Međunarodni dan fizičke aktivnosti.
Svi treba da se zapitamo koliko smo fizički aktivni i koje navike treba da promenimo. Centar za prevenciju Doma zdravlja organizovao je danas akciju u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje Pirot, a evo da čujemo šta kažu lekari. Neka istraživanja pokazuju da čak pola sata fizičke aktivnosti, bilo koje u kojoj uživate, da li je to biciklizam, znači plivanje, šetnja, čak 17% smanjuje rizik od srčanog udara, a 11% od moždanog udara. Fizička aktivnost je prevencija svih bolesti, i kardiovaskularnih, i bolesti znači malignih, i osteoporozi kod žena, i smanjuje nivo krvnog pritiska, nivo holesterola, nivo triglicerida, nivo šećera u krvi. Znači, to naši pacijenti moraju da znaju i svi građani da ko je fizički aktivan, on prevenira sve bolesti i osjeća se bolje i aktivniji je, bolje spava i bolje se izbori sa stresom. U nastavku teme iz oblasti obrazovanja i kulture. Prijava učenika 8. razreda za računarski smer i bilingvalno odeljenje gimnazije Pirot počinje sutra i trajeće do 14. maja. Učenici mogu da se prijave od 9 do 14 sati u gimnaziji. Sve potrebne informacije zainteresovani mogu da potraže u ovoj školi. Ekipa solista svih odseka osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški, Julija Popović, Sofija Mitić, Janko Veselinović i Dimitrije Stanković osvojila je drugo mesto na 62. Republičkom festivalu muzičkih i baletskih škola Srbije. Sljedeće srede biće organizovan koncert klavirista jugoistočne Srbije u ovoj školi. Pored učenika Pirotske muzičke škole nastupit će i učenici osnovnih i srednjih muzičkih škola iz Niša, Leskovca, Vranja, Aleksinca, Jagodine, Prokuplja, Knjaževca i Negotina. Koncert počinje u 14 sati. Kad govorimo o deci i muzici, da vas podsjetim da sutra u Pirotu nastupa Dečija filharmonija. Publika u Pirotu biće u prilici da uživa u bogatom i raznovrsnom programu, kombinaciji dela poznatih kompozitora i popularne filmske muzike. Dirigent je profesor Ljubiša Jovanović. Koncert počinje u 19 sati i 30 minuta u Domu kulture Pirot. Ove godine obeležava se 100 godina od završetka Prvog svjetskog rata. Istorijski arhiv u Pirotu povodom obeležavanja ove 100-godišnjice izdao je ratni dnevnik Svetozara Nikolića Garičke od 1912. do 1919. godine. Ratni dnevnik Svetozara Nikolića Garičke obuhvata period Balkanskih i Prvog svjetskog rata. Nedostaju 1913. 1914. i prva polovina 1918. godine. Pretpostavlja se da dnevnik vođen tih godina nije sačuvan. Ovo delo su na osnovu autorovog rukopisa i fotografije iz njegovog ličnog fonda priredili istoričar arhiva Predrag M. Vidanović i direktorka arhiva Ivana Kostadinović. Rukopise za ovaj dnevnik dobili smo od članova porodice Svetozara Nikolića Garičke, tačnije od Nebojše Petrovića, Olgice Petković i Zorana Nikolića. Značaj ovog teksta, pored toga što je to arhivska i historiografska građa i što je svedočanstvo jednog vremena, jednog čoveka, učesnika Balkanskih ratova i Prvog svjetskog rata, njegove porodice, dakle šireg društva u to vreme, običaja, događaja, života, Pirota i okolina u to vreme, izuzetan značaj je i što smo mi rukopis onako predstavili u knjizi kako je sam autor pisao, zaista sa neprimetnim, neznatnim ispravkama. Namera priređivača je da se široj javnosti prikaže ratni period iz perspektive jednog od učesnika. Čitajući celokupnu građu koja se sadrži od 5 svezaka, zaista može da se prati celokupan put naše slavnog trećeg pešadijskog puka, dakle gde je ona sve prošla i gde su sve boravili i kako su prošli rat, i psihički i fizički napori su dakle svi primetni u ovom rukopisu. Dakle, proboj Solunskog fronta, odlazak našeg, tu saznali smo recimo da je naš treći pešadijski puk stigao čak do Rumunije, do rumunskog Banata, i da su tamo proveli i dakle vidjet ćete, znači tek naš treći pešadijski puk u Pirotu je došao tek aprila 1919. godine. Promocija ratnog dnevnika Svetozara Nikolića Garičke je u utorak 15. maja u 19. sati u svečanoj sali gimnazije Pirot.
Radionica kaligrafije biće organizovana u Muzeju Ponišavlja u sklopu Nacionalne nedelje muzeja od 14. do 18. maja. Polaznici će savladati veštinu lepog pisanja kroz bavljanje modernom kaligrafskom primjenom srpskog ćiriličnog pisma. Radionice će voditi akademski umetnik Andrej Jovanović. Prelazimo na sportske teme. Karatista Uroš Mijalković plasirao se među 8 najboljih u Evropi u borbama do 84 kg na 53. evropskom šampionatu u karateu koji je danas počeo u Novom Sadu. Uroš je u prvom kolu bio slobodan. U drugom je savladao Austrijanca Hermana sa 1-0, a onda u trećem kolu pregazio Engleza Džamala rezultatom 6-1. U četvrtom kolu odlučivale su nijanse. Meč sa Ukrajincem Čobotarijem završen je nerešeno 2-2, ali se u naredni krug plasirao reprezentativac Ukrajine. Uroša Mijalkovića sutra očekuju kvalifikacije u borbama ekipno. Mečevi za medalje u pojedinačnoj i ekipnoj konkurenciji su u subotu i nedelju. Košarkaški klub Pirot u naredna 3 dana biće domaćin juniorskog Final Foura međunarodnih liga Srbije. Pored juniora košarkaškog kluba Pirot učestvovaće Sloga Kraljevo, Sombor i Zemun Fitofarmacija. Odličnu sezonu košarkaški klub Pirot zaokružit će organizacijom Final Foura u juniorskoj konkurenciji, na kome će se takmičiti 4 ekipe koje su pobedile u međuregionalnim ligama. Uz juniore košarkaškog kluba Pirot tu su i Sloga iz Kraljeva, Zemun i Sombor. Naši juniori nisu uspjeli da se na početku sezone plasiraju u Roda juniorsku ligu Srbije, ali su dominirali na drugom stepenu i imaće priliku da kruniš ovu sezonu trijumfom na turniru pred domaćom publikom. Ovo je lepa prilika da još jednom i Pirot kao grad sporta i mi kao sportski kolektiv u gradu još jednom pokažemo da smo dobri, možemo biti dobri organizatori, dobri domaćini jednog ovakvog takmičenja. Stalno govorimo da, samo se kratko osvrnem, da smo jedan klub sa velikim brojem tečaka, sa velikim brojem takmičarskih selekcija, dakle imamo 7 takmičarskih selekcija u mlađim kategorijama plus dečaci najmlađovi koji igraju mini basket festivale. Dakle, naša politika je da iz te masovnosti da svima omogućimo da se takmiče u odgovarajućim ligama koje organizuje Košarkaški savez i da iz te masovnosti proizađe i kvalitet. Trener ove generacije mladih košarkaša Pirota je Milo Živković. Ističe da će konkurencija biti žestoka i da treba očekivati dobre utakmice. I mi smo od tih, znači, kažem, gore od Bora do Vranja ostvarili tih 16-0 bez poraza. Znamo da nam dolaze 3 veoma dobre ekipe koje imaju veliku tradiciju i dugu. Sloga Kraljevo znamo da je dugogodišnji član prve lige. Zemun Fitofarmacije po meni možda i favorit blagi. Imaju jednog reprezentativca kadetskog i još par njih koji konkurišu za mjesto u reprezentaciji. Što se tiče Sombora, znamo da je sigurno grad košarke zbog Nikole Jokića. U ime ekipe, jedan od onih koji se skidao i za prvi tim, Dimitrije Đorđević, istakao je da će pružiti svoj maksimum ne bili stigli do titule. Nismo imali neku konkurenciju u ligi do sada, imali smo 16-0 i sada imamo prednost u domaćem terenu i na to možemo zahvalimo klubu zbog te organizacije i naravno da ćemo dati sve od sebe i da smo ovo čekali cele godine da se napokon mi dokazujemo i da pokažemo šta znamo. Uglješa Radulović pozvao je navijače da im pomognu. Moramo da napunimo halu svi Piroćanci koji su slobodni, koji nemaju obaveze da dođu, da nas podrže u što većem broju. Mi ćemo naravno da damo sve od sebe, da idemo da osvojimo taj turnir finalni i da dokažemo da smo jedni od najboljih. 4 ekipe takmičit će se u naredna 3 dana po sistemu svako sa svakim. Svi mečevi bit će odigrani u hali Kej. Sutra od 17 sati igraju Pirot Sloga Kraljevo, a od 19.30 Zemun Sombor. U subotu od 16 sati program otvaraju Zemun i Sloga, a od 18.30 igraju Sombor i Pirot. Konačno u nedelju posljednjeg dana turnira derbi susret igra se od 11 sati i sastaju se Pirot Zemun, a od 13.30 igraju Sloga i Sombor. Nakon toga bit će upriličena ceremonija proglašenja najboljih. Govorimo i
i u ovoj sezoni najavljujemo neka takmičenja, ali neke interesantne događaje koje čekaju ne samo takmičare, nego i stručnjak iz ovog kluba u studiju Stevan Stefanović. Da krenemo najprve od nekih takmičenja sezone u punom jeku koje su protekla. Mi smo davali one informacije kroz fotografije, čisto dočarali o kojoj se deci radi, ali to je onaj C program, ona baza, ono čega počinjete u Americi da biste bili vrhunski sportista. Naravno, uvek se kreće od tih bazičnih sportova, deca moraju da nauče da se kreću, da budu gibka, da bi bilo pravi sportisti, drugačije ne može. Da krenemo od tog C programa. Tako je, poslednjeg vikenda u aprilu mesecu startovali smo sa klubskim aktivnostima zvaničnim, gde kao klub ubiramo bodove za godišnja rangiranja i sve ono što nas očekuje. Tradicionalno imali smo prvo nastup u ženskoj sportskoj gimnastici u Negotinu i jako smo dobro prošli u kategorijama starih pionirki, kadetkinja i juniorka. Što se tiče pojedinačnih rezultata, Nađa Đorevi uspela se okiti bronzanom medaljom. Ona već ima određeni staž što se tiče bavljanja sportskom gimnastikom iza sebe. Potom imali smo dobar uspeh u kategoriji kadetkinja, gde su zauzele drugo mesto ekipno. U kategoriji najmlađih pionirki smo zauzeli 9. mesto ekipno od 16 ekipa, ali moram da napomenem da su sve to bile debitantkinje, deca koja prvi put nastupaju sa strane u sferi sportske gimnastike i koja treba da bude okosnica kluba u nekom narednom periodu. I mi smo na neki način razmišljali da li da krenemo sada, da li da sačekamo jesen ili sledeću godinu, i mi smo odlučili ih sad bacimo u vatru, kako bi se žargonski reklo, da deca pregore. I mogu da vam kažem da smo efekte vidjeli odmah na narednim treninzima, da se malo dobilo i na odvažnosti, malo na ozbiljnosti, i to je suština sporta. Da deca taj svoj psihološki profil malo doteraju na bolji način, da steknu tu odvažnost koja je jako, jako neophodna, i da svoje motoričke i funkcionalne sposobnosti pomeraju na sve viši i viši nivo i takmičenju i takmičenju. Odmah drugog dana muška konkurencija. Odmah drugog dana muška konkurencija, takođe polovina su bili debitanti, polovina naši standardni takmičari. Imali smo pojedince koji su se jako lepo pokazali, imamo braću blizance Marka i Miloša Rančića, koji su već standardni 3 godine u C programu takmičarskom, okitili su se pojedinačnim medaljama. Takođe Luka Todorović se okitio medaljom bronzanom medaljom u kategoriji 1. do 4. razred i najmlađih pionira, i mogu da vam kažem da smo dobre rezultate tu napravili da bi mogli da ostvarimo konekciju u drugom kolu sa dobrim rezultatima i hvatali kvalifikacije za državno prvenstvo koje će biti ponegde u zvaničnom raspisu ili Beograd ili Novi Sad. Tako da dobro smo startovali sa muškim i sa ženskim kategorijama. Ako izuzmemo tu najmlađu žensku kategoriju, zadovoljstvo je dobro i krenuli smo sa dobrim aktivnostima. Naravno, zaintrigirali ste decu dodatno. Trebali ste da budete domaćin jednog kontrolnog treninga, pa je to odloženo zbog nekog stručnog seminara. Kažem, ne da su aktivna samo deca, nego i vi treneri, stalna edukacija. Stalna edukacija, dosta ulaganja. Mogu da vam kažem, evo, nas trojica iz Pirota idemo da obnovimo ženske stručne licence za bavljanje takmičarskim sportom. Seminar će biti u Novom Sadu, dvodnevnog je karaktera i predavači će da budu jako eminentni ljudi iz sfere sportske gimnastike Srbije, selektor ženske reprezentacije Aleksandar Pandurov i dekan Fakulteta sporta za fizičko vaspitanje i fizičko vaspitanje Dejan Madić, inače naš korenima Piroćanac, koji predaje i sportsku gimnastiku na novosadskom DIF-u, koji ima neverovatno iskustvo u sportskoj gimnastici, i radujemo se tom seminaru jer unapred znamo i teme koje će biti obrađene i praktično i teoretski. To su vežbe za sve selekcije na dvovisinskom razboju, na višoj i nižoj prici, i mogu da vam kažem da je, ako nema takvog usavršavanja, ako nema razmene iskustava, ako ne komuniciramo sa kolegama, sa tim stručnjacima koji daleko jače reference imaju od nas, nemoguće napredak. Jedno su video snimci, drugo je živa reč, praktični prikaz, kada uživo svi razmenimo ta neka iskustva i vidimo šta je ono što nas koči u sali, a što bi moglo i obrnuto. Tako da radujemo se ovom seminaru, nažalost nećemo moći sutra da organizujemo regionalno kontrolno takmičenje,
takmičenje za naše sportiste u A programu koje bi bilo proba pred sledeći vikend gde ćemo u Kostolcu nastupiti po kategorijama u A programu za mušku sportsku gimnastiku. Kakva su tu očekivanja, tu ide najjača postava? Ide najjača postava, po prvi put od kako klub postoji imamo takmičare u sve četiri selekcije. Ta prva, druga, treća, četvrta, to su starosne kategorije gde imamo takmičare koji imaju iskustvo od 5-6 godina, to su Nikola Lazarević, Mihajlo Milošević, Nemanja Manić. Nemanja Manić i Mihajlo Milošević su kadetski reprezentativci na širem spisku reprezentacije Gimnastičkog saveza Srbije. Nikola Lazarević podiže formu i nadam se će biti onaj pravi. Spremamo da tri sprava otakmiči kako valja i da bude finalista na kraju godine. To ćemo da vidimo. Spremali smo neke nove elemente i trebali bi da daju sve od sebe i da se to pokaže kako valja. U mlađim kategorijama su takođe dečaci koji dobro takmiče već godinama unazad i koji neki su prešli u starosne jače kategorije sa novim vežbama, pa se tu razmenjuju iskustva sa ovim starim vežbačima i mogu da vam kažem da smo dobru ekipu napravili. 17 dečaka je u toj rotaciji A programa na koje računamo gde treba za koju godinu da izađe ono pravo i da kažemo evo ga pravi junior, pravi senior našeg grada koji će da nas reprezentuje širom Srbije i širom međunarodne scene. U 27. kolu Prve lige Srbije Pirotski Radnički dočekuje sutra imenjaka iz Kragujevca, ekipu Radnički 1923. Utakmica počinje u 17 sati na gradskom stadionu. A za ostala utakmica 14. kola Prve lige Istok između rukometnog kluba Hisar i omladinskog rukometnog kluba Pirot igra se u ponedeljak u Leskovcu u 20 sati. Međuokružno takmičenje u atletici za osnovne i srednje škole održava se sutra od 9 sati na gradskom stadionu, saopštava Savez za školski sport Pirota. I Savez obaveštavaju da se gradsko takmičenje Male olimpijske igre održava u ponedeljak od 18.30 u Hali Kej. Ovo je poslednja informacija u današnjoj emisiji. Podsećam vas da večeras od 21 sat pratite emisiju Skener. Gost Denisa Ranđelovića je Minja Nikolić, članica Saveta mesne zajednice Sela Temska. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatno večer.